Dobar dan, zovem se Skomorac Admir, uposlenik sam firme BOSNA SERVICE, to jest sjedište firme u Zenici. Znači radimo sve što se tiče sanacija, nebodera, na vodi, pod vodom, sanacije i farbanje vjerskih objekata. Onda radimo po cijeloj državi BiH, znači do sad smo uradili preko 230 munara. Svi su, hvala Bogu, zadovoljni, znači i dalje nas zovu. Evo ovako, danas se nalazimo u opština Konjic, mjesto Idbar. Znači evo i danas smo po pozivu ovog džematskog odbora odradili i ovu danas. Hvala Bogu, ljudi su prezadovoljni. Šta bi još rekao, znači firma već postoji 10 godina. Do sad urađeno, znači svi ovi objekti gdje drugi ne mogu, to onaj logo firme, znači što drugi ne može, može BOSNA SERVICE sa vlasnikom firme Dajan Vinovčić. U timu se nalazi sve što se tiče samih uposlenika, ima 8 uposlenika, svake stručne spreme, znači od inženjera do svih ostalih. Znači radimo isto tako sanacije, ugradnja rasvjeta na svim munarama, to ćete moći pogledati na našoj stranici BOSNA SERVICE. Znači svi oni koji žele uljepšati svoje vjerske objekte, znači mogu na broj telefona firme pozvati i dolazimo odmah. Šta bi još rekao, sve što kažem, nešto ću zaboraviti. Tako da je ostalo, šta bi još rekao, šta bi još trebam kazati. Znači, isto tako firma se bavi bušenjem rupa, ima mašina imamo različitih, što se tiče farbanja, bušenja u betonim, ovo, znači od prečnika 50 do FI 500 bušenja. Radimo isto na industrijskim ovim, u industriji, znači dosta smo radili u Natrom Maglaj, termoelektrana Kakanj, radili smo isto tamo termoelektrana Tuzla. Nedavno smo radili firma, zaboravio se kako se zove, u Tešnju, u Jelahu.
Tako da sve što, rekao sam malo prije, znači sve što drugi ne mogu, tu je firma Extreme BOSNA SERVICE. Evo ovako, još bi naglasio, znači da svi članovi, to je svi uposleni u firmi Extreme BOSNA SERVICE, su isto i članovi interventne spasilačke službe grada Zenice. Znači tako da smo išli na intervencije, znači gdje god je kakva nevolja koja zadesi svakog građana, znači poplave, sad je trenutno eto bilo je intervencija u Jablanci dole, gdje nažalost stradali su i ovi ljudi, tako da poplave koje su bile 2014. znači Maglaj, ovo sela, ova mjesta koja su zadesila klizišta, tako da smo tu svugdje, znači po cijeloj BiH. Hvala vam. Hvala vam.